Svake godine, tako i ove, gospodine Mihajloviću, Udruženje preduzetnika u našem gradu dodeljuje nagrade preduzetnicima, organizacijama koje su u sklopu udruženja. Pa evo da čujemo zapravo prema vašim analizama, procenama, ko su dobitnici godišnjih nagrada? Kao što ste rekli, mi svake godine imamo jednu odluku Skupštine da se svake godine nagrađuju najbolji preduzetnici, privrednici i određene institucije koje su pomogle razvoju privrede i preduzetništva. Iz tog razloga i sad u ovom vremenu smo na sednici upravnog odbora razmatrali pre svega nominovane preduzetnike, privrednike i druga lica i organizacije koje su pomogle udruženje. I to smo završili 7. marta, a razlog 7. marta što je to kasnije za 2013. godinu, što smo morali pre svega da sačekamo finansijske rezultate po završnom računu, da bi mogli i te parametre da uporedimo, da ne bi došlo u situaciju da je neko uspešan, a da nije dobio, da neko isto također je uspešan, ali rezultati pozitivni nisu u finansijskom delu, jer mi cenimo uspešnog preduzetnika, privrednika, jeste onaj koji izmiruje obaveze prema državi, prema društvu, prema radnicima i tako dalje.